Zakonom o poreskom postupku i poreskoj administraciji poreski dužnici su mogli da podnesu zahtjev za reprogram duga koji nije veći od 2 miliona dinara do 4. jula ove godine. Ovih dana uručena su rješenja tim obveznicima. Poreskom obvezniku koji redovno izmiruje rate i tekuće obaveze, otpisuje se kamata na otplaćeni dug po isteku svakih 12 mjeseci do izmirenja duga u potpunosti. U lokalnoj poreskoj administraciji urađeno je 450 rješenja obveznicima kojima je dozvoljeno da plaćaju dugovanja za porez na rate. Kao što je već poznato, mi smo imali po članu 10 zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji reprogram koji je trajao sve do 4.7.2016. godine. Imali smo ukupno oko 450 obveznika kojima smo odradili rješenja, odnosno dozvolili da plaćaju stari dug na rate. Ovim putem bih ih pozvao da redovno izmiruju rate i tekuće obaveze kako ne bi došli u situaciji da po službenoj dužnosti storniramo rješenje i vratimo kamatu na pređašnje stanje. U lokalnoj poreskoj administraciji kažu da ovih dana na kućne adrese stižu i rješenja za zaduženje poreza na imovinu. Ja bih ovim putem zamolio da rješenja prime i ako imaju nekakvih nesuglasica da se obrate lokalnoj poreskoj administraciji kako bi u adekvatnom vremenu mogli da otklonimo nedostatke i da izmire svoje poreske obveze. Ovih dana smo radili i opomene za pravna lica za neizmirene obaveze. Narednih dana ćemo raditi za preduzetnike i za fizička lica. Njima planiramo raditi iz novčanih sredstava, odnosno zarada i penzija. Pa bih još jednom uputio apel da svi redovno izmiruju svoje obaveze, da ne bi došli u situaciji da vršimo prinudnu naplatu putem blokade računa ili zarada ili penzija. Čalaković dodaje da je bolje na vrijeme izmiriti dugovanja za porez kako se dug ne bi gomilao, a samim tim i kamata rasla.